Zdravo svima, moje ime je Nemanja. Pre nego što počnem, hteo bih da se zahvalim organizatorima manifestacije Noć istraživača na pozivu da predstavim Marija Sklodowska-Curie projekat, čiji sam član. Deo sam projekta pod nazivom ProtoMed, koji je finansiran od strane Evropske unije. Cilj projekta je sticanje novih saznanja koje bi potencijalno bila relevantna za istraživanje na polju postanka života. Na slajdu su prikazani članovi ProtoMed projekta, supervizori i njihovi doktorandi. Glavna karika koja nedostaje kada pričamo o poreklu života je kako je od hemije i fizike nastala biologija, odnosno kako su nastali prvi oblici života. Jedna od hipoteza o postanku života zasniva se na povećanju kompleksnosti sistema. Naime, na levoj strani se nalaze jednostavni molekuli koji međusobno reaguju i daju organske prekursore. Potom organski prekursori grade gradivne blokove, potom funkcionalne polimere i nakon toga nastaje protoćelija. Protoćelija je prethodila prvoj živoj ćeliji i tek nakon dužeg vremena nastaje ono što mi nazivamo danas biologijom. Pretpostavlja se da su različiti polimolekulski agregati igrali bitnu ulogu u nastanku protoćelije. Danas ćemo pričati o vezikulama i njihovim osobinama, što je ujedno i fokus mojih doktorskih studija. Vezikule su sferni polimolekulski agregati sačinjeni od molekula lipida. Drugim rečima, to je zatvoreni lipidni dvosloj. Na ovoj ilustraciji možete vidjeti poprečni presek vezikule. U zavisnosti od tipa lipida, karakteristike nastale vezikule će biti samim tim i drugačije. Na ovoj ilustraciji htio bih da prikažem neke od osobina koje vezikule mogu posjedovati, kao što je selektivna propustljivost, prisustvo raznih hidrofobnih molekula u membrani vezikule, prisustvo različitih podjedinica, pospešivanje određenih hemijskih reakcija koje je bazirano na elektrostatičkom privlačenju i tako dalje. Dok smo na prethodnom slajdu se fokusirali više na vezikule kao jedinke, na ovom ćemo se fokusirati više na sistem kada je prisutno više vezikula. Naime, u određenim sistemima može se indukovati deoba vezikule, potom usmereno kretanje vezikule ka delu rastvora u kome se nalazi visoka koncentracija određenih molekula. Zatim možemo imati vezikule koje sadrže različite molekule i pod evolucijskim pritiskom ostaće najsposobnija. Vezikula takođe može kolokalizovati više različitih komponenata koje će međusobno reagovati i time dobijamo nešto nalik na metabolizam. Iako ovakvi fenomeni podsjećaju na ponašanje ćelije, nijedan od ovih sistema se ne smatra živim. Kakav sistem je potrebno formirati da bi se nešto smatralo živim, ostaje nam da istražimo u narednom periodu. Na samom kraju htio bih još jednom da se zahvalim organizatorima manifestacije Noć istraživača, su supervizoru profesoru Petru Valdovu, ProtoMed timu i Multimat timu, kao i vama na pažnji. Nadam se da ste uživali i da ste čuli nešto novo.